Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Sneg koji je počeo danas oko podne da pada i na teritoriji opštine Stara Pazova otežava saobraćaj. Četiri ekipe zimske službe javnog komunalnog preduzeća Čistoća odmah su izašle na teren sa tri kamiona i jednim posipačem soli. Radilo se prvo posipanje soli na saobraćajnicama prvog prioriteta u opštini. Kako saznajemo od Vladimira Kikovića, direktora Čistoće, ekipe ovog preduzeća će dežurati 24 sata. Zbog najavljenog minusa može doći do poledice, tako da će kroz nekoliko sati raditi i drugo posipanje soli, ali u svakom slučaju učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalni oprez u vožnji uz obaveznu upotrebu zimskih guma. Prestanak snega očekuje se uveče u Vojvodini, a tokom noći i u većini ostalih predela Srbije. Kolovozi su vlažni, pa se vozačima savjetuje da prilagode vožnju uslovima puta, a tokom noći očekuje se stvaranje poledice, zbog čega je neophodan dodatni oprez svih učesnika u saobraćaju. Preduzeće Putevi Srbije saopštilo je danas da je preko Iriškog venca zabranjen saobraćaj za teretna motorna vozila, dok se vozačima putničkih vozila savjetuje da koriste zimske gume, poštuju ograničenje brzine i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u kontroli saobraćaja osmoricu vozača koji su učinili teže saobraćajne prekršaje. Između ostalih, policija u Rumi zaustavila je 29-godišnjeg vozača Forda pod uticajem amfetamina i kanabisa, 28-godišnjeg biciklistu pozitivnog na metadon, kao i 49-godišnjaka koji je vozio zastavu bez položenog vozačkog ispita. U Sremskoj Mitrovici otkriven je 60-godišnji vozač Fijata sa 2,17 promila alkohola u organizmu, a u Šidu 46-godišnjak koji je vozio Golf sa 1,93 promila alkohola, dok je u Staroj Pazovi zatečen 27-godišnji vozač Forda bez položenog vozačkog ispita. Nakon isključenja iz saobraćaja, ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsjednikom vlade Republike Severne Makedonije Hristijanom Mickovskim, a na sastanku se pričalo o jačanju odnosa i zajedničkim inicijativama za stabilniju budućnost svih građana. Predsjednik Vučić i Mickovski razgovarali su o ekonomskim i infrastrukturnim projektima s posebnim akcentom na izgradnji pruge Budimpešta-Beograd-Skoplje-Atina-Pirej, koji bi povezao južnu i centralnu Evropu, kao i o unapređenju trgovinske razmene i saradnje u oblasti energetike. Saglasili su se da su solidarnost i međusobna podrška presudni za stabilnost i razvoj celog regiona. Predsjednik Srbije posebno se zahvalio što je Severna Makedonija jedan od ključnih partnera u inicijativi Otvoreni Balkan, koja je postala simbol snažne regionalne saradnje i povezivanja Zapadnog Balkana. Vlada Republike Srbije usvojila je na sednici zaključak o povlačenju iz skupštinske procedure predloga zakona o dopuni zakona o visokom obrazovanju, s obzirom na to da je ocenjeno da je potrebno obaviti dodatne konsultacije o pitanjima koja su predmet uređivanja ovog zakona. U obrazloženju zaključka navedeno je da je Vlada Srbije utvrdila predlog zakona o dopuni zakona o visokom obrazovanju 7. novembra ove godine i da ga je narednog dana uputila u skupštinu. Proceduru. Zbog potrebe za dodatnim konsultacijama, ovaj zakonski predlog povučen je iz skupštinske procedure. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici usvojila predlog budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2025. godinu u visini od 69,4 milijarde dinara. Predlog budžeta upućen je Skupštini AP Vojvodine na razmatranje i usvajanje. Uprava za agrarna plaćanja Srbije, Agencija za finansijsku podršku u poljoprivredi i ruralnom razvoju Republike Severne Makedonije i Direktorat za IPART plaćanja Crne Gore potpisali su danas sporazum o saradnji u procesu pristupanja Evropskoj uniji.
Ovog vikenda odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove očekuju uzbudljivi dueli u okviru osmog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Odbojkašice Jedinstva u subotu gostuju u Zemunu, gde će snage odmeriti sa ekipom Partizan Kopteh. Oba tima trenutno imaju po 11 bodova, s tim što se Partizan nalazi na šestom, a Jedinstvo na sedmom mestu na tabeli. Utakmica počinje u 19:30, a bit će to prilika da se odluči ko će napraviti korak više u borbi za vrh tabele. Istog dana odbojkaši Jedinstva na domaćem terenu dočekuju ekipu Radničkog iz Kragujevca. Meč se igra u hali Jedinstva s početkom u 18 časova. Ovog vikenda igraju se utakmice 14. i 15. kola. U okviru 15. kola Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac u nedelju 24. novembra dočekuje Hajduk iz Divoša, dok Omladinac u Novom Sadu u 10 časova igra protiv Kabela. U okviru 15. kola Vojvođanske lige grupa Jug Dunav u subotu dočekuje ekipu 1. maj Ruma iz Rume. Jedinstvo će na areni Feniks igrati opštinski derbi sa Radničkim iz Nove Pazove, a u nedelju Jadran na svom terenu dočekuje Srem iz Sremske Mitrovice. U okviru 14. kola Sremske lige, Sremac drugog dana vikenda dočekuje Radnički iz Iriga. Utakmice počinju u 13 časova. Sutra ujutru slab mraz, sunce posle podne i provejavanje snega. Najviša dnevna temperatura oko 5 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.